Saniranje posljedica izazvanih dejstvom razornog zemljotresa bio je scenarij današnje uspješno izvedene zajedničke vežbe izazov 2013. Efikasno suzbijanje vatrene stihije, pomoć na stradalima u saobraćajnoj nesreći, kao i zbrinjavanje i evakuacije povređenih, deo je složenih i sinhronizovanih aktivnosti službi zaduženih za dejstvo u vanrednim situacijama. Brzo igrano djelovanje svih učesnika u današnjoj vežbi zaslužilo je visoku ocjenu nadležnih. Što se tiče same vežbe, ona je protekla izvanredno, može biti ocjenjena najvišim ocjenama, izvedena je na dve lokacije, na području 7. jula i u krugu opšte bolnice Šabac u simulaciji zemljotresa i svih pripremnih radnji koje su vezane za taj segment. S obzirom na sve učestalije klimatske promjene u duhu s tim i naša odvojena izvanredna situacija, odnosno vatrogasni bataljon Šabac radi na uvežbavanju ekipa, na spasavanju iz ruševina. Ovog puta je to javna vežba pod radnim nazivom izazov 2013, radi se o zemljotresu i o posljedicama posle zemljotresa. I ovo što je bolnici vladala je danas vanredna situacija. Stručne službe mobilisale su svoje kapacitete u cilju pružanja pomoći postradalima. Mi smo ovdje napravili deo naše priče, a sa njima u saradnji imamo ceo film za okruženu priču, znači u kojoj svi učestvujemo. Učestvovalo je, znači, uključujući bolnicu, Dom zdravlja Crveni krst, Zavod za javno zdravlje, medicinsku školu, kasarnu Cerski junaci i vatrogasno-spasilačku jedinicu, oko 130 ljudi. U najzad haotičnoj situaciji, kakve obično jesu vanredne, svako je danas staloženo i precizno odrađivao svoj deo posla. Složena vežba u kojoj je danas učestvovalo na desetine pripadnika različitih službi i ustanova demonstrirala je visok stepen uvežbanosti i kooperativnosti učesnika.